Moramo pozdraviti našu Natašu Roginu, isto koja je bila članica našeg kluba, nažalost više nije, ali ona je tu u našim srcima i jednu zahvalnicu za dugogodišnji uspjeh u našem klubu. Hvala. Evo, usput imamo zahvalnicu isto za njezinu partnericu u ribolovu, gospođu Ljiljanu Biro. Gospodin Fadil Mahmutović. Evo, ovo je isto jedan naš pravi ribolovac. Ivica Car. Nažalost, evo, moramo, gospodin nije mogao doći zbog neke bolesti, ali samo da znate da je Ivica u ipisto u našim srcima. Ivan Glavaš. Evo, naš dugogodišnji blagajnik, Ivan Glavaš. Nedeljko Donato. Nažalost, isto njega nema, ali samo da znate, on je jedan od prvih članova koji su napisali statut našeg kluba. Gospodin Mladen Čarvonja.